Peti građanski protest u Podgorici završen je mirno nakon obilaska institucija koje nazivaju stubovima sistema. Protestnu šetnju organizovao je građanski front koji čine MANS, Unija slobodnih sindikata, Studentska unija i nezavisni intelektualci. Sa skupa poručeno da će se okupljati sve dok Crna Gora, kako kažu, ne bude slobodna. Kako vlada i premijer još nijesu podnijeli ostavke, građani su petim protestom još jednom iskazali nezadovoljstvo. Očekivanja ili će biti bolje ili će biti gore. Nešto mora. Ja sam iz Nikšića i niko se ne smije iz ulice naše. Ima sedam nas redovno koji dolazimo, a ostalo nikako da privolimo nikoga. Nadamo se, evo. Koliko puta dolazimo i ništa. Čini mi se da nije bilo nekoga pomaka. Sad ne znam šta će biti dalje, vidjet ćemo. Predstavnik studenata Filozofskog fakulteta okupljenima je objasnio šta je rebalans budžeta. Rebalans je bilans stanja i uspjeha ove države i ove vlasti. To vam u prevodu znači pljačka, otimačina, prevođenje nacionalnog dobra, vašeg kapitala u njihove privatne džepove. Iako je 6 godina od crnogorske nezavisnosti, okupljeni nemaju razloga za slavlje, kaže Janko Vučinić. Oni su nas farbali sivom bojom svih onih 6 godina. Za njih napravili palatu, a za nas sivi dom. Prva pobjeda i mirna promjena je najteža, ali neophodna ako želimo da mijenjamo svoje živote i zemlju, poručuje Vanja Ćalović. Ćutali smo decenijama i treba vremena da se oslobodimo okova, ali moramo biti uporni i istrajni u ovoj našoj borbi, da vlast radi u interesu građana, da svako snosi odgovornost za svoj rad. I premijeri, i ministri, i sudije, i tužioci, i policajci, a iznad svega lopovi i kriminalci. Otpor će, kažu, trajati dok god Crna Gora ne bude slobodna. Zato naredno okupljanje zakazuju za sljedeći četvrtak, isti termin, ista ruta.